Talijanski parovi kojima dijete rodi surogat majka iz inozemstva bit će kažnjeni drakonskim kaznama od 1 milijun eura i 2 godine zatvora. Neviđeno stroga pravila donijela je premijerka Giorgia Meloni, koja misli da je surogat majčinstvo neljudska praksa koja djecu tretira kao proizvode iz dućana. A talijanski aktivisti misle da tako zapravo želi spriječiti da djecu imaju istospolni parovi. U Hrvatskoj surogat majčinstvo nije legalno, ali nije ni ilegalno da vam dijete rodi majka iz inozemstva. A neki su to spremni platiti i 65 tisuća eura. O surogatima Borko Brunović. Sanjaju svoje dijete, ali zbog godina zdravstvenih ili nekih drugih razloga ne mogu ili ne žele iznijeti trudnoću. Surogat majčinstvo jedno je od rješenja. Kontroverzni postupak u Hrvatskoj je ilegalan, pa ga ljudi u tajnosti obavljaju preko granice. Informirana sam o tome, imam nekoliko pacijentica koje su koristile taj institut surogat majčinstva. Protiv surogat majčinstva stala je Italija. Do sada je bilo zabranjeno unutar granica, a danas je parlament donio zakon prema kojem će se kaznom od 2 godine zatvora i 1 milijun eura kazniti oni koji po djecu odu izvan Italije. Una legge ingiusta è una risposta sbagliata a tutti i tentativi di proteggere e ridurre gli abusi e garantire davvero i diritti, come dicevo prima, delle persone coinvolte. Odluka konzervativne talijanske vlade Giorgia Meloni podijelila je javnost. I dok zagovornici zabrane kažu da se tako spriječava eksploatacija žena i trgovina djecom, protivnici tvrde da je zakon donesen pod pritiskom crkve i usmjeren protiv LGBTQ osoba. Uno è padrone di fare quello che gli pare della vita, penso, no? Uno deve essere libera di fare quello che vuole. No, Italija je sada jedna od najrestriktivnijih zemalja u Europi. Surogat majčinstvo potpuno je liberalizirano u Ukrajini, Gruziji, Cipru, Rusiji i Sjevernoj Makedoniji, dok je uvjetno, odnosno bez da se surogat majkama plaća, dopušteno u Velikoj Britaniji, Nizozemskoj i Grčkoj. U svim ostalim zemljama je ili zabranjeno ili u sivoj zoni. Nisam jednostavno, mislim da ako je nečije, onda ne nečije, ali dati nekoga nekome ne znam baš. Ako su se potencijalni otac i majka dogovorili da je to njima prihvatljivo i ta surogat majka pristane na priču, zašto ne? Je li vam sporno to da se to zapravo dosta plaća? Ha, sve je danas tržište. Ne postoji službena statistika koliko je Hrvata po svoje dijete otišlo preko granice, ali istraživanje je pokazalo da tisuće njih informacije o postupku traži preko interneta. Ako se pita iskusnu ginekologinju Grujić, svi surogat aranžmani trebali bi biti zabranjeni. Ne slažem se duboko kao ginekolog, ginekologinja sa 50 godina radnog staža i ne slažem se kao žena. Zbog čega? Mislim da je suviše komercijalizacije u cijeloj toj priči. Mislim da bogati ljudi mogu si to priuštiti, siromašni ne mogu. Pa su tako neke od siromašnih zemalja postale mjesta gdje bogati zapadnjaci odlaze kupiti dijete. Da je industrija surogat majčinstva veliki biznis pokazuju i oglasi na internetu. U ovoj ukrajinskoj klinici cijena postupka kreće se od 40 pa sve do 65 tisuća eura. Puno je u cijeloj priči etičkih pitanja. Jedno od njih je i prava surogat majki. Radi se zapravo o kršenju prava na tjelesni integritet tih žena koje nose plod za nekog drugog. Dok se o etici raspravlja, novac se okreće. Tržište surogat majčinstva procjenjuje se na vrtoglavih 14 milijardi dolara, a godišnje surogat majke u svijetu rode desetak tisuća djece.